Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, draga braćovi i poštovane sestre. Nalazimo se u novom predavanju kursa Arapski jezik za početnike. U ovom predavanju naučit ćemo jednu doista tešku stvar, možda za nekoga koji je početnik u arapskom jeziku, ali kad čovjek se navikne nekako, Allah subhanahu wa ta'ala mu olakša uh, razumijevanje uh, arapskog jezika. Um, Znači idemo čitati. E uh, piše prva tačka, 16. lekcija piše tu se nalazimo na stranici 167. I piše imenice u arapskom jeziku su riječi kojima se imenuju inteligentna i razumna bića ili stvorenja, al-aqil i neinteligentna i nerazumna bića ili stvorenja, ghayrul aqil. Znači vrlo jednostavno. Um imenice dijelimo u dvije Kategorije. Jedna kategorija su imenice koja opisuju, ili imenujemo sa njima, jel, inteligentna i razumna bića ili stvorenja. A druga skupina su neinteligentna i nerazumna bića ili stvorenja. Pa piše kao primjer. U prvu skupinu ubrajamo ljude, meleke, džine, šeitane itd. Dok u drugu skupinu ubrajamo predmete, pojmove, koncepte, životinje i tako dalje. Znači, vrlo jednostavno. E, vrlo, vrlo, znači, jednostavno. Kada su riječi koje spadaju u jednu od spomenutih kategorija u jedanini, onda između njih nema nikakve razlike. I do sada smo većinom koristili sve ove riječi na takav način. Odnosno, neinteligentna i nerazumna bića e, smo koristili uvijek u jednini pa to sada nije bio nikakav problem jel, prilikom tog korištenja. E, tako da sa gramatičke strane i sa gramatičkog aspekta nema nikakve razlike kada su te rečeni, e, riječi jel, ujednini. Bila one onaj, razumna bića ili stvorenja ili bila neinteligentna i nerazumna bića. To jest, znači, sve je regularno. jel? Sve znači što smo do sada naučili važi i za razumna i za nerazumna bića. Primjer ovdje imamo haza talibun džedidun huve min bilđika. Ovo je novi učenik, on je iz Belgije. I, i znači, riječ talib jeste razumno biće. O tako, učenik, čovjek, jeste razumno biće. Um, drugi primjer jeste Hada kitabun džedidun huve min bilđika. Znači, ovo je nova knjiga, ona je iz Belgije. Znači, riječ kitab, knjiga, jeste nerazumno biće. To je predmet, jel' tako? E, I vidimo, sve je regularno, jel' tako? Znači, imamo riječ talib, koja je ženskog roda, e, halalte, e, muškog roda. I riječ kitab, koja je također muškog roda u arapskom jeziku. I za njih se koristi e, pokazna zamjenica haza i također e, lična zamjenica hue, on. Znači, sve je regularno. E, onaj, ne treba se čovek tu e, plaho nervirati. E sad, ovdje postane sad malo e, interesantno. U množini ove riječi počinju drugačije djelovati. Nerazumna bića ili stvorenja naime ne dobivaju zamjenice koje predstavljaju množinu njihovog roda, nego preuzimaju zamjenice jednine ženskog roda. Isto važi za njihove pridjeve. Znači, nerazumna bića ili stvorenja ne dobivaju zamjenice koje predstavljaju množinu njihovog roda. Znači, kitab jeste muškog roda. Kada bude kutub, kutub je množina od reči kitab, nećemo reći hum, znači nećemo reći oni. Zato što je šta? Kitab je nerazumno biće. Nego ćemo koristiti zamjenicu jedanine ženskog roda. Pa ćemo reći šta? He je. He je. Isto važi za njihove pridve. E sad, ovo je rečenca koju treba zapamtiti na pamet onaj, i u, u okvirti, napisati zlatnim slovima. Ukoliko možemo, u, u, stvar halalte, ukratko možemo reći da nerazumna bića ili stvorenja u množinskom obliku posmatramo kao jedninu ženskog roda. Ukratko možemo reći da nerazumna bića ili stvorenja u množinskom obliku posmatramo kao jedninu ženskog roda. Ovo treba zapamtiti e, iz kojeg razloga. Meni lično, sada kada vam ovo objašnjavam, ja lično govorim za sebe, ne ovog problema. Meni je ovo sada u stvari još čudno da trebam na takav način jel, potencirati, i stavljati neki poseban akcenat. Zato što sam naučio i navikovao sam na ovo davno, davno, je tako, kad sam naučio arapski jezik. A, međutim, e, za nekoga, znam lično, kod sebe, kad sam prvi put ovo saznao, bilo mi je to vrlo, vrlo čudno. Iz za razloga zato što Recimo, kad ti znaš bosanski jezik, kad znaš slovenski jezik, znaš engleski jezik, znaš njemački jezik, nemaš nikakvog problema. Nemaš ovog pravila tamo ako jel, ako su knjige to je ako imam knjiga knjige znači sve je regularno nema nekog posebnog pravila isto bi bilo kao da bi rekao čovjek i ljudi identično znači se ponašaju sve te riječi jel međutim u arapskom jeziku imamo ovo posebno pravilo Znači, da kada imamo, da kad, kada imam nerazumno biće ili stvorenje, i stavim riječ u množinu, onda tu riječ posmatram kao jedninu ženskog roda. Tako se ponašam prema njoj. Ne ponašam se prema njoj shodno nje, njezinoj, e, njezinom rodu. Znači, riječ kitab neće biti, e, da kažem tome tako, muškog roda u množini, nego će biti ženskog roda jednine. Pa hajmo sada spravestovo u, pravi, u pravilo, u praksu piše, ukoliko iskoristimo gore navedeni primjer i riječ talibun, učenik, pretvorimo u tulabun, učenici, a riječ kitabun, knjiga, u kutubun, knjige, dobijemo sljedeće. Dobijemo haula i tulabun džududun. Ovo vam mora biti jasno, bez ikakvog a, problema. Znači imamo pokaznu zamjenicu haula i koristimo ju za množinu a, muškog gelu. Uh, roda. Znači, haula i tulabun džududun. Imamo riječ džududun koja je tako, uh, pridjev, tako, znači sa njom, sa njom upisujemo riječ talib i ona je također u množini. Hum min bilđika. Hum, znači kažem hum zato što imam tulab, oni, to je množina uh, treće lice uh, muški rod. Međutim, sad kad imam riječ kitab, pa sad imam riječ kutubun, knjige, kažem ovako, kažem hazihi kažem hazihi ne kažem haula i nego kažem hazihi kutubun jadidatun znači kao prvo koristim kad vidim riječ kutub ponašam se prema njoj kao da je u jednini ženskog roda i zato kažem hazihi ona jel e, znači hazihi ovo kutubun knjige jadidatun nove međutim jadidatun jeste također šta jeste jednina ženskog roda. Jeste jednina ženskog roda. Znači ne kažem džududun kao što sam rekao ovdje za tulab. To bi bilo, onaj, kažemo tome, neispravno. Uh, nego kažem hadihi kutubun džedi detun. Hadihi kutubun džedi detun. I na ovo trebate da se naviknete. Hije min bil One su iz Belgije. Znači ovdje ne kažem Hum. Hum ne ukažem hije. Zašto? Zato što je riječ kutubun, prema, na nju gledam kao na jedninu ženskog roda. Pa dobro, sad ću ja već onaj malo postati uh, dosadan sa ponavljanjem, ali doista um, ovo pravilo treba čovjek uh, da, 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 malo više puta čuje uh, i da se onda navikne na njega. Spomenuto važi i u situaciji kada koristimo glagule. Znači, važi i u situaciji kada koristimo glagole. Primjer, kažeš etu labu harađu. Etu labu harađu. Učenici su izašli. Harađu, znači oni su izašli, je tako? I kažem etu labu harađu. I kažem elkilabu kilabu haradžet. Jel, one su izašle. Zašto? Zato što imamo odreč riječ kilab psi. El kilab je množina od riječi kelbun, kelbun je pas, psi su el kilab. I ponašam se prema toj riječi kao e, jednina ženskog roda. Idemo dalje. Na zadnjoj stranici lekcije imate ove četiri tabele. Ja sam ih ovdje stavio također u svoj komentar. Znači imamo ovako. Imamo ovdje pokazne zamjenice za, za stvorenja koja su razumna i koja su blizu. Kažem ovako, kažem. haza, talibun, Ha'ula'i tulabun. Hadhi talibatun. Ha'ula'i talibatun. To smo što da da sada bili upoznali i upoznali smo također u drugu tabelu gdje imamo pokazne zamjenice za stvorenja koja su razumna i koja su daleko. Pa kažem zalike talibun, ula'ika tulabun i kažem tilke talibatun, ula'ika talibatun. Ovdje se nećemo puno zadržavati iz razloga zato što smo ovu stvar već Uh, bili naučili, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala. A ako niste još naučili ili dobro utvrdili, onaj, vratite se nazad, utvrdite, uh, pa možete uh, bez problema nastaviti. E sad, ovdje sada postane interesantno. Imam pokazne zamjenice za uh, nerazumna bića koja su lil, lil qarib, koja su blizu. Kažem, haza bejtun, Bejtun kuća. Haza, bejtun, ali je, e, riječ kuća jeste e, muškog roda u, u arapskom jeziku. Kažem, haza, bejtun. Množina od riječi bejtun jeste bujutun. Bujutun. I moram da kažem hazihi. Hazihi bujutun. Ne kažem haula i bujutun, nego hazihi bujutun. Zašto? Zato što je ovo nerazumno biće, iako je nerazumno biće, kada je u množini gledam na to kao da je jednina ženskog roda. I kažem, hadhi se jaratun i hadhi se yaratun". Ovdje imam isto, vidite, hadhi, hadhi, jedno i drugo isto. Zašto? Zato što riječ sejaratun jeste ženskog roda i onda kad bude u množini ponaša, ponaša se isto kao jednina ženskog roda. Jel? Onda imamo ovdje, imamo uh, pokazne zamjenice za nerazumna bića koja su daleko. Kažem zalike bejtun. To je jednostavno. Zalike bejtun. Ono tamo jeste kuća. Međutim, kada imam množinu, kažem tilke bujutun. Tilke bujutun. Zašto? Zato što se ponaša kao jednina ženskog roda. Pa ako vratim se ovdje gore i pogledam pokazne zamjenice za, za dalinu, imamo ude tilke. A tako znači za, za jedninu ženskog roda kada je daleko kažem tilke to alibetun i tako ću isto reći ovde reći ću tilke bujutun tilke bujutun ne čuješ ulaike nego tilke bujutun i onda imamo tilke sejaratun i tilke sejaratun imam obadvoje tilke tilke znači ne znam šta drugo da vam kažem ovde osim to da uh, vježbate, uh, ovu lekciju više puta uh, pređete i, inšallah da onda će vam ovo, ovo postati vrlo jednostavno, a naravno sve više vježbi što budemo radili u budućnosti bi, uh, bit će vam, inšallah utala, ovo što lakše i lakše, dok na kraju nećete imati nikakvih uh, problema prilikom razumijevanja. Onda druga stvar što naučimo jeste naučimo još jedan oblik nepravilnih množina, Imamo ovdje riječ defterun, koju smo upoznali, svjeska. svjeska. E, množina jeste defatiru, znači ne, e, ne preuzima tenvin na kraju. Ne kažemo defatirun, nego defatiru. I ovo je na obliku mefa'ilu. Ovaj oblik e, možete zapamtiti na sljedeći način. Znači, ovako možete zapamtiti na ovaj način. Imam dva slova na desnoj strani i dva slova imam na lijevoj strani i između imam elif. Kada se to desi, automatski znaš uh, da ta riječ ne preuzima ten vin na kraju. Znači ne može dobiti uh, un na kraju, nego samo u. Dobro, sad idemo u lekciju. Imamo ovdje jedan kraći razgovor, <clears throat> samo ovako malo da uvježbamo ovo što smo trenutno naučili. Imamo razgovor između Mudarrisa i Muhammeda. El Mudarris kaže Limen hadhil aklamu ya Muhammedu. Čije su? Čije su ove vode, č, Čija su ovo ovo pera o Muhammede? Znači, riječ aklam, el aklam, jeste množina, množina od riječi kolemun, pero. Kolemun, pero, a množina je aklamun, aklamun. I pošto je pero nerazumno biće, nerazumno stvorenje, koristimo za njega hadihi. Vidite, ponaša se kao jednina ženskog roda. Limen hadihi aklamu ja Muhammedu. Čije su, čija su ovo opera? O Muhammede. Hije li ja ustazi. Ja, ja ustazu. Halalta. Hije, znači vidite, ovdje ne kaže on hum, hum, oni, ne ukaže hije. Hije, znači kao jednina ženskog roda. Hije li ja ustazu. Ta pera, ona su moja. U profesore. Hije, znači ovaj, još dalje ih upisuje. Hije, džemiletun džidden. Ona su mnogo lijepa. Wa hazihi al-kutubu al-jadidatu I ove nove knjige dali su one tvoje? La hiya li Hamidin. Ne, one su Hamidove. Ejne defatirukum ja ihvanu. Ejne defatirukum ja ihvanu. Gdje su uh, vaše sveske o braćo? I Alija odgovara, el Ali, u stvari Ali, kaže, hi huna ala hadhel mektebi. One su ovdje na ovom radnom stolu. Na ovom stolu. Znači, to je jedan kraći onaj, uh, razgovor Um, gdje, gdje smo upotrebili tako ovo što smo uh, naučili uh, malo prije. E sad, ovdje imamo vježbe. U prvoj vježbi potrebno je razmisliti o sljedećim primjerima. I ovo su ovi primjeri koje sam vam malo prije bio naveo. Znači, kada imam El Mufred jedninu, kažem Haza talibun Jedidun, huve min Regularno sve, ne treba komentara kada ima množina od riječi talibun kad bude tulabun onda kažem ha ula i tulabun jududun hum min belgika e kad imam nerazumna biča bude u jednini haza kitabun jadidun huwa min bilđika". sve regularno ne treba komentara ovo smo naučili sreli već uh, dan međutim kada imam množinu nerazumnih biča onda bude hazihi kutubun džedidetun hije min bilđika. Znači, još jedan put ponavljam kao jedan papagaj da se ove riječi ponašaju kao jednina ženskog roda. Kao jednina ženskog roda. Sad imamo ovdje vježbu, primijeni subjekat u množinski oblik, ovo je vrlo jednostavno. Um, um, znači, vrlo jednostavno, nema neke posebne filozofije. Ovo, ovu ovakvu vježbu smo već imali prije kad smo upoznali množinu. Općenito znači kad smo govorili o množinu. Isto je bilo na isti ovaj način. A ovdje ćemo pročitati, ja ću ovo nabrzo pročitati, pa ćete vi onda sve ovo zapisati. I probajte, molim vas, vrlo, vrlo dobro naučiti množine ovih riječi. Znači, neđamun, nuđumun, dersun, durusun i tako dalje. Dersun, durusun i tako dalje. Ali pročitati ćemo, znači, kažemo, hadha bejtun, hadhi bujutun. هذا نجم هذه نجوم هذا درس هذه دروس هذا قلم هذه أقلام هذا باب هذه أبواب هذا نهر نهر يستريك هذه أنهار هذا جبل هذه جبال هذا جبل هذا كلب هذه كلاب هذا بحر، بحر يا مورا، اوكيان هذا بحر، هذه بحار، هذا كتاب، هذه كتب، هذا خمار، هذه حمر. هذا سرير، هذه سرر. سرير يا بوستلان. سرور يا منجينا هذا دفتر، هذه دفاتر. أتشي مامو. ovdje nepravilnu množinu. Zašto? Zato, imam, zato što sam rekao, imam e, jedno slovo, drugo slovo na jednoj strani, jedno slovo, drugo slovo na drugoj strani, između njih je elif, znači biće će defatiru. Haza mektebun, hadihi mekatibu. Opet nepravilna množina, zašto? Zato što imam na jednoj strani dva slova, na drugoj strani dva slova i između je elif. Idemo dalje. Haza fundukun, ne znam da li smo imali ovu riječ, funduk, Uh, riječ funduk znači hotel. Hotel. Hada fundukun, hadihi fanadiku. Fanadiku, opet je nepremljena množina, zašto? Zato što imamo dva slova na desnoj strani, dva slova na lijevoj strani, između njih elif, fanadiku. Hadihi sa'atun, hadihi sa'atun. Hadihi sej sejaratun, hadihi sejaratun. Sljedeća stranica hadhihi ta'iratun hadhihi ta'iratun i ono za nešto nam ostane jesu dvije vježbe znači zalike najmun i ovdje će biti tilke tilke nujumun imam tilke sejaratun i tilke sejaratun će biti na drugoj strani. Znači, još jedan put da ponovim. Ove nožine treba čovjek da nauči trebate naučiti druge mogućnosti, ovdje nema. Nema neke logike na koje su napravljene ove množine, um, nema neki, kako bi rekao, um, neki oblik prema, koji, prema kojim čovjek može iz jedne riječi koja je u jednini prepoznati njenu množinu, to je nemoguće. Znači potrebno je da čovjek ove stvari nauči na pamet. Druga opcija ovde ne postoji. Um, I onda kad budete ovo, inš'Allah, htala znali, neće biti nikakvog problema. Sad, ove sljedeće vježbe sve ćete uraditi sami a, iz razloga zato što su one vrlo jednostavne i samo je potrebno malo da se razmisli, a, a sve ove riječi koje su ovdje upoznali ste već. Znači, sve ste već upoznali, bilo u prošlim lekcijama ili bilo u ovoj sada a, lekciji, odnosno u ovoj vježbi koju smo malo prije odradili. Znači, prvi, treća vježba piše na piću odgovarajuću pokaznu zamjenicu. Bilo to haza, bilo hadhi ili haulai. I onda samo pišete. Normalno, ovdje treba misliti malo. Treba malo razumiti onaj, da li je neka riječ razumno biće, da li je nerazumno biće. I onda normalno, shodno tome, treba da čovjek um, ove stvari, um, ove pokazne zamjenice napiše. Za sve ove vježbe imate na kraju knjige. Imate e, rješenja, znači za komplet svaku vježbu imaš na kraju knjige onaj, rješenje, tako da možete tamo to se provjeriti, a ako ima bilo ko neko pitanje možete me naravno kontaktirati, bilo to na moj mail, bilo preko telefona ili bilo na moj e, facebook profil, onaj, nije to e, teško, većina vas onaj, je već upoznata sa, sa tim stvarima. Onda četvrta vježba piše na odgovarajuću pokaznu zamjenu su bilo to zalike, tilke ili ulajke. I onda samo pišeš. Znači to su pokazne zamjenice za uh, predmeta koje su daleko. A ovdje smo imali pokazne zamjenice za predmeta koji su lil korib, to jest koje su blizu. I na kraju imamo još jedan put ovu tabelu koju ja sada neću a, uh, još jedan put čitati. Naravno ovu tabelu treba čovjek da nauči na pamet. To je u smislu uh, trebate ovo da naučite, ne znam, kao što si u osnovnoj školi naučio 1 puta 1, 1 puta 2, 1 puta 3 i tako dalje. Tako treba i ovde naučiti ovu ove tablice. Treba čovjek naučiti na pamet. Onda još jedna stvar sa kojim ćemo završiti ovu današnju lekciju, a to je sedamnesta lekcija. U 17. lekciji piše, u ovoj lekciji nećemo upoznati ni jedno novo gramatičko pravilo. Lekcija je pretežno namjenjena po navajanju starog gradiva. Ja vam savjetujem da do sljedeće lekcije, prije nego što počnete poslušati sljedeću lekciju, sljedeće predavanje, da sami riješite komplet ovu 17. lekciju. Znači, komplet ovo sve sam da riješiš, bez ikakvog problema moći ćete to od, odrad, vjerujem da ćete moći e, pa ćemo onda inša Allahu zajedno a, pogledati a, šta, ste, šta ste uradili. E, zajedno ćemo onaj, pročitati, e, pokomentarisati, ja ću vam također riješiti sve ove e, vježbe. Pa ćemo inša Allahu Teala ovdje stati. A, molim vas, onaj, vježbajte ove stvari. A, bez vježbanja nećete moći a, ove stvari razumiti kako treba. Uh, Većinom sve ove lekcije su jednostavne, nisu komplikovane, nisu teške. Uh, pa je zato potrebno da čovjek samo vježba, vježba, vježba i onda će inša ta'ala uspjeti. Uh, molim Malaha subhanahu wa ta'ala da nam svima oprosti naše grijehe. Molim ga te barika ta'ala da vas nagradi što ste me poslušali i trpili. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam poveća znanje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.